U 2015. godini je zabilježeno 17 novih slučajeva. Od toga 6 je inficirano HIV-om, a 11 ih je sa AIDS-om. Od početka epidemije 1989. godine do 1. decembra 2015. godine u Crnoj Gori su registrovane 192 osobe inficirane HIV-om, sa AIDS-om 99, a HIV pozitivnih 93 osobe, rekao je direktor Instituta za javno zdravlje Boban Mugoša. Do danas je umrlih 47, što znači da imamo 145 osoba koje žive sa HIV-om, pod ljekarskim nadzorom je 103, a liječi se 85 osoba. Prevalencija je 0,02% i čini jednu od najnižih u Evropi i mi smo jako zadovoljni što smo, sprovodeći prethodne dvije strategije i sve ono što smo zacrtali, ostvarili taj cilj da nam zemlja ostane zemlja sa najnižom ili jednom od najnižih prevalencija u Evropi. Svjetski dan borbe protiv HIV-AIDS-a prilika je da kažemo i podsjetimo da je HIV infekcija prisutna u Crnoj Gori i da je pod kontrolom, kazao je pomoćnik ministra zdravlja Mensud Grbović. HIV infekcija je pod kontrolom između ostalog zahvaljujući i tome što je Crna Gora od početka pojave epidemije HIV-a preduzimala adekvatne mjere. Uveli smo adekvatan program za HIV-AIDS još daleke 1985. godine, a od 2001. godine osnovali Nacionalnu multisektorsku komisiju za AIDS, a zatim donosili i implementirali Nacionalnu strategiju za borbu protiv HIV-AIDS-a. Grbović je dodao da obaveza države i društva u cjelini u narednom periodu moraju biti usmjerene na obezbjeđivanje održivosti nacionalnog odgovora na HIV-AIDS i svih preventivnih programa i servisa od značaja za populacije u najvećem riziku, ali i za opštu populaciju.